Nacionalna strategija za zaštitu lica sa invaliditetom od diskriminacije i promociju jednakosti usvojena je 2022. na period od 5 godina, a njen cilj je obezbjeđenje ravnopravnog položaja i punog učešća lica sa invaliditetom u svim sferama društvenog života kroz unapređenje pravnog, institucionalnog, socijalnog i ekonomskog okvira za zaštitu od diskriminacije. S obzirom na to da takav dokument ili poseban akcioni plan trenutno ne postoji na lokalnom nivou, a neophodan je kako bi osobe sa invaliditetom mogle da ostvare garantovana prava, nevladina organizacija Mozaik nastoji da kroz saradnju sa relevantnim institucijama i organizacijama pokrene razgovor na tu temu, uradi analizu aktualnog stanja i inicira usvajanje i sprovođenje strategije za zaštitu lica sa invaliditetom od diskriminacije i promociju jednakosti na nivou opštine, ističe Blagoje Šturanović, izvršni direktor NVO Mozaik. Možemo reći da je glavni zaključak ove analize koje smo izradili ta da na lokalnom nivou moramo donijeti lokalni akcioni plan za osobe sa invaliditetom, jer ga već duži period nema, odnosno zadnji je istekao 2014. godine. Lokalni akcioni plan je veoma bitan za našu zajednicu, odnosno i za samu opštinu, kako bismo operativne ciljeve koji su navedeni u ovoj strategiji izvršili na lokalnom nivou u svim oblastima, kao što su zapošljavanje, obrazovanje, učešće u lokalnom političkom životu, zdravstvo i sve ostale oblasti. Okrugli sto na temu analiza postojećeg stanja u oblastima koje tretira Nacionalna strategija za zaštitu lica sa invaliditetom i promociju jednakosti za period 2022-2027. godina jedna je od aktivnosti projekta Zajedno donosimo odluke koji nevladina organizacija Mozaik realizuje uz podršku Evropske unije i Ministarstva javne uprave. Partner na projektu je Zaklada za razvoj lokalne zajednice Slagalica iz Hrvatske, ističe Šturanović. Ostali cilji projekta su upravo osnaživanje organizacije osoba sa invaliditetom da učestvuju što više u donošenju odluka. Također projektom smo još obavili i dva treninga za same osobe sa invaliditetom i njihovi predstavnike organizacija kako bi upravo učestvovali u donošenju odluka i procedurama i kako bismo zajedno donijeli jednu inicijativu koju planiramo da predamo opštini Nikšić za izradu lokalnog akcionog plana u oblasti osoba sa invaliditetom. Na okruglom stolu organizovanom u Inovaciono-preduzetničkom centru Tehnopolis učestvovali su članovi projektnog tima, predstavnici Centra za afirmaciju repopulacije, Udruženja Plegije i opštine Nikšić.